Poštovane braćo, cijenjeni dženati, okupili smo se ovdje u našoj džamiji, u najodabranijem i najboljem od svih dana u sedmici, da obavimo našu vjerničku obavezu džumu namaz. Mi smo na pretošloj hudbi počeli da govorimo o džumi namazu, o obaveznosti, obligatnosti, propisanosti džume namaza i koje su to prilike koje insan, nagrade koje insan ima petkom. Sjećamo se, vjerovatno da je uzvišeni Allah Dželešanuhu u suri kao džuma kazao: Ja ejuhellezine amenu, ovi koji vjerujete, idha nudija li salati li jeumi li džumu'ati, es'au ila zikrillah. O vi koji vjerujete, kada petkom na namaz budete pozvati, odnosno kada na džumu budete pozvani, es'au, požurite da se odazovete ila zikrillah i vazaru dvejha i ostavite kupoprodaju. Odazovite se namazu, obavite džumu namaz, to vam je bolje neka znate. Dalje u sljedećem kuranskom ajetu kaže: a kada se završi namaz, vi se onda širite po zemlji tražeći i radeći ono što Allah daje. Na ovoj kupi ćemo navesti, odnosno prije svega iz ovog ajeta zaključujemo da je uzvišeni Allah Dželešanuhu svakom zdravom, punoljetnom i muslimanu koji je kod svoje kuće u svome boravištu, a nije na nekom dalekom putovanju, dalje od 89 km, on mora obaviti džumu namaz. Na njega je obaveza fardi ayn, stroga obaveza da obavi džumu namaz. I zbog toga, poštovana braća, kada je vrijeme ljeti u 1 sat ili zimi tokom 12 sati, nezamislivo je da mi ostanemo u našim kućama, da ostanemo da pijemo kafu ili da radimo nešto drugo, a da ne dođemo na džumu namaz. Džuma namaz je obaveza i to je simbol Islama. Kako možeš sebi da dopustiš, da propuštaš ono što je među najznačajnijim simbolima Islama? Danas nećemo pričati o džumi namazu, nego ćemo govoriti koje je čovjek prilike ima petkom, šta je lijepo petkom raditi, koji su to adabi da se čine petkom da bi čovjek uzeo veliku nagradu. Jer ja znam da svako od nas želi da ga Allah Dželešanuhu nagradi, da mu vjera odnosi, da ga uvijek žene uvede. Prije svega počnemo sa noći uoči petka. Dakle, uoči petka i petkom je, poštovana braćo, lijepo učiti suru Kef. Sura El Kef se nalazi na 293. kuranskoj stranici. Sura ima 11 stranica i ima 110 ajeta. Ebu Sa'id al-Hudri radi Allahu anhu prenosi da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Men qara'a surata al-Kahf, ko bude proučio suru al-Kahf, ovu koju smo nazvali 253. stranici, fi yawmil jum'ati, petkom ili uoči petka, Allah lahu min an-nuri ma bayna jum'atayn." Allah će mu dati svjetlost koja će sijati između dva petka, dakle onoga koji prouči i sedma narednog petka. Islamski učenjaci kažu: a kakva je to svjetlost? Imamo dva lijepa mišljenja, a oba su tačna. Prvo jeste da ćemo Allah Dželešanuhu podariti svjetlost koja će ga čuvati da ne čini velike grijehe tokom naredne sedmice. Zamisli da imaš Allahov nur, da imaš Allahov svjetlo koje te vodi putevima dobra i ne da ti činiš grijehe, samo što proučiš svoj kef. Ili u drugoj predaji stoji kaže: to je svjetlo koje će čovjeka čuvati na sudnjem danu od odlaska u džennet. I nema ništa ljepše. A opet moram da napravim digresiju, opet moram da skrenem ovo sa teme, jeste, ko to može uraditi? Pa to može da uradi onaj koji zna učiti Kur'an. Onaj ko ne zna učiti Kur'an ne može i pružiti suru Kef. Zbog toga je, poštovana braćo, veoma bitno da znamo, ako stariji ne mogu, ali ima i stariji ljudi koji nauče, bar mlađi treba da znaju, da budu svjesni da muslima mora znati učiti Kur'an. Prošlo je vrijeme kad nije bilo mushafa, prošlo je vrijeme kad je sistem zabranio te stvari. Sada, hvala dragom Allahu, uživam u slobodi, a koju moram iskoristiti jer ćemo za nju biti pitani. Pa sramota je da sebi jedan mladić dozvoli da ima za sve vremena da ne zna ovo naučiti. I on bi svima vazio, on bi svima pričao nešto, ali on to ne zna učiti. Prvenstveno, poštovani braćo, treba da vodimo računa o sebi. I evo, ovdje želim da istaknem da hvala dragom Allahu našem džamatu, govorio sam to utorkom, nakon našeg namaza zimi, ljeti, pardon, nakon našeg namaza, a zimi nakon jacije namaza, i
imamo učenje Kur'ana za odrasle, za one koji su u srednjoj školi, ali i za odrasle, pa čak imamo džematlije koji su u 60. godinama. I evo, godinu i po dana, kako to traje, mi smo prošle sedmice proučili cijeli Kur'an. Završili smo jednu u našoj džami, u našoj učionici, za godinu i po dana, cijeli Kur'an smo prešli i hvala Allahu, isto u tim oči smo počeli odmah prve stranice sure Bekare da nastavimo. Koliko želi da se priključi, nemojte, da to vam je pola sata, 45 minuta sedmično, ali je veliki Allahu bereket u svom. Druga lijepa stvar koju možemo raditi petkom jeste donositi salavat na poslanika alejhi selam. Salavat na poslanika sallallahu alejhi ve sellem se donosi riječima, slušajte, Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. Allahu moj, ja donosim salavat na poslanika i na njegovu porodicu. Allahu moj, ja donosim salavat na poslanika i njegovu porodicu. A uzvišeni Allah kaže, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Doista Allah, inna Allaha wa malaikatahu, doista Allah i svi njegovi meleci, yusalluna ala nabi, oni donose salavat na poslanika. Ja ayyuhallazina amanu, ovi koji vjerujete, slušajte dobro, sallu alayhi wa sallimu taslima, pa i vi donosite salavat na poslanika, jedini ibadet i jedino djelo u kojem dragi Allah dželešanu i njegovi meleci i čovjek ima priliku da bude zajedno jeste donošenje salavata na poslanika. Gledajte, Allah dželešanu donosi salavat. Znate što znači Allahu salavat? On hvali Muhammed alejhi selam. Znate što znači salavat meleka? Meleci kada donosi salavat, oni uče dobu za poslanika alejhi selam, a onda kada ljudi donosi salavat, oni šalju svoj salam poslaniku. Allahu poslanik alejhi selam kaže, vaši salavati dolaze i pretoje. Iskoristimo tu priliku. Neka naš jezik umjesto priče o nekim nevidnim stvarima uoči petka, ali svaki dan bude ispunjen Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammedin. Druga stvar, kaže Allah poslanik alejhi selam, najbolji dan u sedmici je petak. Ti ih uvodi pa ale, u petak je stvoren Adem. Kaže, i u njemu će biti proživljenje, u njega ćete umuti u rog petkom i sve će živo umrijeti petkom, a pogledajte ovo dalje, kaže Allah poslanik alejhi selam, فَاَكْثِرُوا عَلَيَّ مِنَ الصَّلَاةِ فِيهِ i petkom donosite što više salavat na mene. Doista vaši salavati dolaze do mene. A kaže Allah poslanik alejhi selam, bude dobio jedan salavat od poslanika, Allah će došao na njega 10 salavata. Nemojte da to propuštamo. Treća stvar koju je lijepo raditi, odnosno obavezno raditi svaki dan, a petkom je još lepše, jeste obaviti salavat namaz. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, doista dva najteža namaza munaficima, licemjerima, jesu šta? Jacija namaz i sabah namaz. A da znaju kolika je nagrada da se obavi i jacija i sabah namaz, dolazili bi, pa ste ne ostali u kući, dolazili bi na jaciju i na sabah namaz i pušići. A jednom drugoj predaju, Allah Želešanu Kur'anu kada kaže odate mi salate i obavljaj namaz, odate mi salate mi do luki šemsi, obavljaj namaz kada sunce s polovini neba krene i sve dijeli namaze, onda Allah Želešanu posebno izbavlja i kaže o kurade u teđri imne kurade u teđri kjane meškuda i obavljaj namaz u zoru, doista namazu u zori mnogi prisustuju. Ovdje sam slučenjaci kažu da namaz u zoru jeste sabah namaz. I pa se u Kur'anu stoji i sabah namazu mnogi prisustuju. Mi pogledamo naše džamije, najmanje nas ima na sabahu. A ko su ti mnogi? Kažu mu feseri da ovdje mnogi prisustuju jesu meleci. Meleci dana i meleci noći se smijenju na sabah namazu. Allah će našanu i to učinio tako. I zašto već kada i meleci su prisutni tu, zbog čega sebi insan dozvoli pa da u kući ne spava sabah? Zbog čega insan sebi dozvoli pa u kome blizu kuća pa da ne dođe na džamiju, u džamiju na sabah namaz? Ja znam da svako će naći neki izgovor, ja neću radi ovoga, ja neću radi onoga, na kraju kraja nećeš ti gledati sebe, jer sebi ne osiš nepravno što ne dolaziš u džamiju. Allahu poslanik alejhi selam kaže, najbolji namaz kod Allaha dželešanuhu jeste sabah namaz petkom u džamiju. I vodimo računa o tome. Sljedeća stvar koju možemo svi raditi jeste da rano prije džume namaza dolazim u džamiju. U jednoj predaji poslanik alejhi selam kaže, ko se očisti i okupa, meni htesele i ovu na džumati u abasar, ko se očisti u petak i okupa se u petak, slušajte dalje, rano ustane i među prvim ljudima dođe pješke, ne na prevoznom sredstvu, ne na jahalici, sjedne blizu imama, dakle,
sedme knjizu gdje imam drži hudbu i sluša ga i riječ ne progovori dok imam drži hudbu, za svaki korak koji bude napravio do džamije imat će, za svaki korak će imati nagradu jedne godine dobrovoljnog posta i jedne godine dobrovoljnog namaza. Sam mislite čovjek koji napravi 100 koraka do džamije. Ima za svaki korak godinu dana dobrovoljnog posta, godinu dana dobrovoljnog namaza. Čovjek se učini kao fantazija. Ali ovo obećanje onoga koji ona jednu kvali dava, koji ne govori po strastima, nego onaj koji govori po objavi, Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. Zbog toga, u ranom dolasku u džamiju je velika blagodat. Nemojte, poštovana braćo, da sebi dopuštamo da mi ulazimo u džamiju tek kada mu jezik zauči jezan. Stojimo ispred džamije, u priči smo, nije nam teško stojati i pričati, i zimi kada je hladno stojimo na minus, a u džamiji ako je malo hladno odmah nam ne godi, a nakon da stojimo pola sata pred džumu na nas, prođe vrijeme brzo. Za ne bi bilo ljepše da dođemo na vrijeme u džamiju, da popunimo sakove na vrijeme, jer u ranom dolasku na džumu na nas je velika nagrada. Sljedeća stvar koju želim pomenuti jeste čistoća tijela i udjela prilikom dolaska u džamiju. Veoma je bitno, poštovana braćo, da muslima vodi računa u čistoći. Allah će što nam kaže, ima lore, ki mutavu abine, oj ki mut, mutavu abine. Allah voli one koji se kaju i Allah voli one koji se čisti. Allah voli čiste ljude. Pogledajte, čistoća ima dva tijela. Prva je ona duhovna, unutrašnja čistoća, da ti bude čisto srce, da ti bude čista duša. I to je potrebno svako od nas ima. Ali ono također što je bitno, poštovana braćo, jeste da nam bude čisto tijelo i odijelo kada dolazimo u džamiju. Vodite računa, molim vas, vodite računa, vi kada dolazite u džamiju, vi dolazite u Allahovu kuću. Niko od nas u goste neće otići ako mu se ispod pazuha nešto čuje. Sramota otići u goste prljavog odijela. Ne mora biti novo, ali treba biti čisto. Niko od nas neće otići svoje bližnje, pa ni dalje u goste svakakav. Mi dolazimo u Allahu kuću, a kaže Allah Dželešanu, ja meni Ademe, o sinovi Ademovi, kudu zi ne tako ma inda kudu ne sviđu. O sinovi Ademovi, lijepo se obucite kada dolazite u džamiju. Vakulu vešegu vela tu svimu i jedite mi i tam nemojte pretjerivati. Dakle, danas su to što nam braće razna sredstva i vijene prisutna. Na nama je samo da to koristimo. Da nikoga našim dolazkom u džamiju ne uznemiravamo. Nemojte da sebi dozvolim da neko od nas okreće glavu zbog neugodnog mirisa. Povedimo možda na građe računa o tome i učite, molim vas, svoju djecu da to vodi računa o tome. Da kada ih šaljete u školu, pa i nastavnicima je teško kada pošaljete dijete, a djeca nisu osjeka nokte. I nastavnicima je teško ako kada prolaze školu pa vidi da u djeci nisu juši očišćene, pa i nama i mama dolazi u metan. A to se pošto na braću dešava, a naša vjera islam i vjera čistoći. Nemojte to dopuštati. Nije to sad stvar koju niko od nas ne može. Elementarni su to stvari koji svako hvala Bogu da razlučima. Samo je potrebno da mati bude mati, pa da umjesto na telefonu da gleda u svoje dijete, kako im ga šalje u mete i kako im ga šalje u školu, a isto tako i na babu, ali svi roditelji o tome vodi računa. A pogledajte koja je nagrada. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ko se petkom okupa u hadijskoj mreži Abu Harija, ko se petkom okupa i očisti što je bolje moguće, pogleda i stoji i kaže namaže svoju kosu nečim, odnosno počešća se lijepo i namiriše se mirisem kojeg ima u svojoj kući, pa izađe u džamiju i tokom hoda prema džamiji ne rastavi ni dvojicu ljudi koji pričaju ne prođe, ono da njih razmakne. Zatim klanja na file namaza koliko mu je propisano, pa šuti i sluša sve dok ima drži hudbu. Allah će mu oprostiti učinjene grijehe koje je učinio u toj srednici. Gledajte ovo, da samo čisto tijelo je čisto tijelo koje dolaziš, iskreno radi Allah, dok šutiš kada ima govori, Allah će ti oprostiti grijehe koje su učinio u prošloj srednici. Pretposljedna stvar koju ću spomenuti, ali lijepo je poti računa njom prijetlom, jeste šutnja dok ima drži vas. Muslimani dolazi na džumu, znate zbog čega, da bi čuli ono što im njihov imam ima kazati. I znam se sada čovjeka odvoji svoje vrijeme, odvoji pola sata, 40 minuta i dođe i onda sebi dopusti da priča sa svojim bližnjim u džamiji. Nije to od kodeksa ponašanja u džamiji. Od kodeksa ponašanja kada imam drži hudbu jeste da ga njegove džematlije saslušaju. Pa ako mogu i da poslušaju, je na kraju treba da primijenu praksi. Nažalost, ovo je primijenu vraćao da mi ovaj kodeks često ne poštujemo. Često jednim drugima nešto kažemo, pa i zasmijemo se tokom džume namaza, shvatite poštovana braćo da se to ne smije raditi u klubu imam drži.
Nemojte čekati da dolazite. Ako si već došao u džamiju, ponizno obavi džumu namaz, poslušaj šta se ima kazati, nemoj pričati i onda izaći. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže. Pogledajte ovo kada je obrani dovoljno jasno. Kaže, iza kulte mi sahibike i obrani džumu ati emsi, od imanu jahkubu, tata dhavu. Kaže, ako bi do tebe bio čovjek, kaže Boži poslanik alejhi ve sellem, i čovjek koji do tebe sjedi i klanja na namazu, i kaže, ako bi taj čovjek pričao, a ti njemu kažeš što ima drži budu šuti, i ti si pogriješio. Zamislite, znači ti ako ima neko do tebe i priča, a ti ga opominješ da on šuti, i ti si pogriješio jer si progovorio dok ima drži budu. Nemojte pošto nadać. Vodite računa o tome. I sama gestakulacija, i samo smijanje, sve to vodi u to i nemojte da to sebi dopuštamo. I posljednja stvar koju želim da pomenuti jeste, nemojmo kasniti na džumu namaz. Potrudimo se da možemo, ukoliko možemo da stignemo prije nego li imam počne držati vas, prije nego li imam počne držati kuću. Jer prenešeno poslanika Ali Salam da je kazao, čovjek jasna ga u rede prenosi, kaže, iza kjana imamo džumati, kada bude petak, meleci stoje na vratima svake džamije. I oni upisuju, fadaul, upisuju, kaže Boži poslanik, svakog čovjeka koji uđe u džamiju. Imenom i prezimenom da bi taj čovjek dobio veliku nagradu. I kaže dalje, a kada se ima potpuni na miberu i kada počne držati vas, tada i meleci sjedaju i slušaju vas i više ne upisuju nikoga. Pogledajte, časni meleci koji su prisutni sa nama, oni ne progovaraju. A u drugoj predaji stoji koji bilježi Imam Ahmed u svojem usnedu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, petkom na svakim džamijskim vratima sjede meleci koji prisutni imaju spise i koji menično zapisuju ljude koji dolaze u džamiju. A kada imam počne da drži hutbu, spisi se, knjiga se zatvori i meleci više ništa ne upisuju. Onda jedan od prenosilaca ovog hadisa je upitao ovoga sahaba, Ebu Umamu, ovo je Ebu Umama. Jer to nije ispravna džuma onome koji dođe, a kada ima već počne da priča, da kazuje hutbu, kaže ne, nije da nije ispravna hutba, a da je sve ispravna hutba, ali ga meleci nisu upisali u časnu knjigu, oni koji su na vrijeme na džumu namaz došli. Poštovana braćo, vodimo računa o tome. Zamolio bih vas da kada ulazite u džamiju, ulazite polako, nemojte lupati vratima. Kada ulazite u džamiju, gledajte ispred sebe, ukoliko ima prazno mjesto u prvom, u drugom, u trećem, snak, popunjajte to. Nemojte da radimo onu grešku koja se dešava u većini naših džamija. Popunjajmo okolo vrata, a onda nema više prostora nigdje, a ostali dio džamije budu prazni. Već kada dolaziš u džamiju, popuni mjesto koje je prazno. Ukoliko dolaziš u džamiju, ima mjesto u prvom sahu, popuni to. Zapamtite, nema rezervacije mjesta, nema nekog hađije koji se može rezervisati mjesto u džamiju. Ovo je Allahova kuća. Kad neko dođe u džamiju, sjedi na svoje mjesto, sjedi na slobodno mjesto. I druga stvar koju želim napomenuti. Ukoliko već želiš da dođeš u prvi sah, pa dođi na vrijeme. Nemoj dolaziti zadnji, pa da prolaziš pokraj ljudi, nemoj dolaziti zadnji da drugim ljudima ometaš, nego vodimo računa da popunjavamo džamiju i molimo Allaha dželešanu. Evo mjesec Ramazana nam je na primjer. Molim Allaha dželešanu da Ramazan dočekamo živi i zdravi sa imamom u srcu, sa snagom da isposlimo u barek Ramazan, družit se sa Kur'anom i da ako Bog da kada dođe Ramazan i kada ode Ramazan mi oprošteni griha budemo. Amin. Allah, gospodar naš, mi pomozi muslimane širom svijeta, pomozi našu braću u Iraku, u Siriji, u Palestini, našu braću u Muhadžire koji protjeruju iz svojih zemalja, pomozi im, evo ih na vratima Bosne, a daj našem narodu rahmeta da ti budu na barem pomozi.